Gospodine, naš nebeski Oče, ulazimo u svetu korizmu, vrijeme posta, molitve i obraćenja. Danas, na prvu korizmenu nedjelju, s poniznim srcem dolazimo pred Tebe, spremni učiti od Tvoga Sina koji je pobjedio kušnje u pustinji. Gospodine, kao što si vodio Isusa kroz 40 dana posta, vodi i nas kroz ovo sveto vrijeme. Daj nam snagu da se odupremo napastima, da ustrajemo u molitvi i dobrim dijelima, te da se srcem obratimo Tebi, izvoru života. Očisti nas, Gospodine, od svih navezanosti, od sebičnosti, oholosti i nepovjerenja. Otkloni iz naših srdaca sve što nas odvaja od Tebe i ispuni nas svojim duhom, da živimo u Tvojoj ljubavi i istini. Blagoslovi nas na ovom korizmenom putu, da se svakim danom približavamo Tvome milosrđu i s radošću dočekamo slavlje Uskrsa, preporođeni u vjeri, nadi i ljubavi. Amen.